sklopu knjige Danas, 2. jula, da bismo evocirali sećanje na upravo taj dan koji za srpsku istoriju igra ogroman značaj, a eto, svesni smo da nekako to u medijima, uopšte u javnosti, nije potencirano ni proteklih godina, a eto i na 140 godina našeg jubileja niko se tog datuma ne seća na adekvatan način. U pitanju u stvari dan kada je na 10. sednici Berlinskog kongresa, koji je počeo 13. jula po novom kalendaru, odnosno 1. jula 1878. po starom, prvi put zvanično u javnosti izašla odluka da je kongres doneo rešenje kojim se Srbija proglašava nezavisnom državom i rešenje o pripajanju 4 okruga, Pirotski, Niški, Toplički i Vranjski. To su tada prvi put srpske novine objavile pod datumom 19. jun, s obzirom da je tada u opticaju stari kalendar, po novom kalendaru to je 2. jul, koji slobodno možemo smatrati danom kada je Srbija to proglašena nezavisnom državom, prvi put posle srednjeg veka i ropstva pod Turcima, i drugi značajan datum je svakako 13. jul, kada je sve to zvanično parafirano, odnosno kada su velike sile potpisale odluku i o nezavisnosti Srbije i Crne Gore, Rumunije, o teritorijalnim promenama na Balkanu, i tada počinje u stvari jedna nova epoha u istoriji i Balkana, Istočne Evrope i naravno države Srbije. Tako da smo namerno to odabrali ovaj dan kao simboličan, u smislu da je tada Srbija počela svoj moderni put, odnosno postala nezavisna država, i tu smo negde koncipirali sam naziv čitave ove manifestacije, odnosno ovih programa koje je gradonačelnik najavio i koji slede u narednim mesecima. Taj naziv je onako i simboličan i, rekao bih, medijski privlačan: Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja. Upravo sa akcentom na ove dve istorijske prekretnice, to je s jedne strane Berlinski kongres 1878. to je s druge strane završetak Prvog svjetskog rata 1918. i početak mirovne konferencije u Versaju, gde će se otvoriti jedna nova istorijska epoha u istoriji Evrope, i na kraju dolazimo do ovog modernog perioda, to je 2018. godina, kada Pirot zaista po svim parametrima se približava i modernoj Evropi, uopšte onoj koncepciji kojom smo težili još od Karađorđa pa do ovih dana. Tako da je suština obeležavanja upravo da vratimo, da kažemo, pre svega pred mlade ljude u sećanja koje se odnosi na sve ove važne događaje, s obzirom da, eto, Pirot je, ja mislim, ovim možda i prvi grad trenutno u Srbiji koji javno izlazi sa programom obeležavanja ovih značajnih jubileja. Svi se nadamo da će i država oko toga imati barem nekakvu koncepciju kako celu tu priču podići na neki viši nivo i medijski otvoriti. Do sada još uvijek ništa nismo od toga čuli, ali eto, mi svi osjećamo, pre svega kao ljudi iz struke i kao ljudi koji rade u obrazovanju, da je kulturni i nacionalni identitet nešto što treba graditi i čuvati.